Poštovani gledaoci, želimo vam dobrodošlicu u novo izdanje emisije Hronika Sana. Iz sadržaja današnje emisije ukratko izdvajamo. Općinsko vijeće Sanski most usvojilo je na jučerašnjoj sjednici program rada Općinskog vijeća za 2018. godinu. Ovim dokumentom utvrđuju se poslovi i zadaci iz nadležnosti vijeća, odnosno pitanja o kojima se planira raspravljati na sjednicama ovoga zakonodavnog organa tokom naredne godine. Ovim dokumentom utvrđeni su poslovi i zadaci iz nadležnosti vijeća, odnosno pitanja koja će se raspravljati, razmatrati i usvajati na sjednicama Općinskog vijeća Sanski most tokom 2018. godine. Također su utvrđeni nosioci poslova i zadataka, te obrađivači i predlagači materijala, kao i rokovi za razmatranje materijala, odnosno usvajanje određenih akata na sjednicama Općinskog vijeća. Pored pitanja utvrđenih ovim programom, vijećnici Općinskog vijeća mogu podnositi inicijative za razmatranje i usvajanje i drugih pitanja koja se nametnu svojom aktualnošću i koja su značajna za ostvarivanje društvenog i ekonomskog života građana. Općinsko vijeće u svom programu u 2018. godini obuhvatit će i pitanja koja zavise od aktualnog trenutka u društvenoj zajednici, što podrazumijeva da je ovaj dokument otvoren za sva pitanja i pokretanje inicijative u svim oblastima društvenog života koja su od interesa za lokalnu zajednicu. Na jučerašnjoj sjednici Općinskog vijeća usvojen je nacrt odluke o utvrđivanju naziva ulica, trgova i dijelova naselja na području općine Sanski most, uz zaključak da se ovom dokumentu provede javna rasprava u trajanju od 60 dana. Podsjećamo, Općinsko vijeće imenovalo je prije 3 mjeseca komisiju za imenovanje ulica i trgova, a koja je imala zadatak da revidira postojeću odluku koja definiše ovu oblast. Zanimljivo je kako je prije 9 godina Općinsko vijeće donijelo odluku o nazivima i imenima naseljenih mjesta, ulica i trgova, ali ta odluka iz više razloga nikada nije zaživjela u praksi. Kako bi se prevazišla ovakva situacija, pristupilo se ponovnim aktivnostima određivanja naziva i imena. Komisija je kreirala nove prijedloge koje će razmatrati građani na javnim raspravama, a odluku će naposljetku usvajati Općinsko vijeće. Cilj je da se u konačnici kreira prijedlog koji bi bio javno koristan i opće prihvaćen. Na jučer održanoj sjednici između ostalog usvojena odluka o utvrđivanju prosječne konačne građevinske cijene metra kvadratnog korisne stambene površine na području općine Sanski most, prijedlog odluke o utvrđivanju visine rente po zonama za 2017. godinu, kao i prijedlog odluke o utvrđivanju vrijednosti boda za komunalnu naknadu za 2018. godinu. Autoprevoznici s područja Unsko-Sanskog kantona ove sedmice obustavili su prijevoz učenika osnovnih škola zbog neizmirenih dugovanja Ministarstva obrazovanja, nauke, kulture i sporta ovoga kantona. Prijevoz učenika gotovo u potpunosti je obustavljen u brojnim općinama širom USK, te su čelnici 38 kompanija odlučili da ne vrše prijevoz učenika osnovne škole, sve dok im resorno ministarstvo ne izmiri dugovanje, potvrdio je predsjednik udruženja prijevoznika u javnom i cestovnom saobraćaju Bus Bihać Ismet Sališević. Mi smo već imali iskustva kad su nam kasnili i više od 6 mjeseci. Ne želimo se više dovesti u tu situaciju. Ovaj 9. mjesec koji su nama plate, mi smo toliko plate državi obaveza samo kroz PDV do sada i ništa mi ne dobijamo s time. Želim isto reći, kolege mnoge imaju ovdje koje imaju napismeno, oni nisu platili svakom ni 9. mjesec. Platili su stare dugove, a za 9. mjesec evo, iza mojih leđa sjede ljudi koji tvrde da im nije leglo uplata. On je dodao i kako je jučer sastanak udruženja Bus Bihać, te da je 38 autoprijevoznika s područja USK potpisalo sporazum prema kojem je odlučeno da saobraćaj ovakve vrste bude potpuno obustavljen do daljnjeg. U Ministarstvu obrazovanja, nauke, kulture i sporta USK kazali su nam kratko da je u toku sastanak na kojem se među ostalim razmatra ovaj problem, te su istaknuli kako tragaju za rješenjem problema dugovanja prema autoprijevoznicima.
korisnicima. Ipak u ranim istupima za medije iz ministarstva su istaknuli kako ovakav korak smatraju svojevrsnim pritiskom koji nije potreban, te da su u petak prijevoznicima isplatili 137.000 km za prijevoz učenika u septembru. U nekoliko gradova, znači Sanski most, Krupa i dio Cazina nije znači vršen prevoz učenika iz razloga dugovanja prema njima, znači upravo sam došao iz Ministarstva financija, njima je uplaćeno u petak, znači 22.12. cifra od 137.000, znači nekima je legla, nekima nije, zavisno od banke u kojima se znači imaju račune, tako da je to vjerovatno razlog i današnjeg sastanka koji je trebao da bude u 2 sata udrženje ovih prevoznika. Ja nisam mogao biti, imao sam sastanak biti zakazan, ali evo znači njima je ta tranša septembarska plaćena. Autoprijevoznici su odlučni da prekinu prijevoz učenika sve dok im se ne isplate i dugovanja za oktobar i novembar. U nastavku emisije savjetujemo vozačima oprez. Naime, iz policijske stanice Sanski most najavljena je nova pojačana kontrola učesnika u saobraćaju. Kako su nas danas informisali iz policijske stanice Sanski most, u skladu sa planskim aktivnostima na mjerama poboljšanja sigurnosti i saobraćaja na području Sanske općine, 29. na 30. ovog mjeseca će se u vremenskom terminu od 23 sata do 1 sat iza ponoći sprovesti pojačana kontrola učesnika u saobraćaju. Akcent je na kontroli upravljanja motornim vozilom u alkoholiziranom stanju, zatim kontroli upravljanja sa neregistrovanim motornim vozilom, kontroli tehničke ispravnosti vozila, kontroli upravljanja motornim vozilom poslije isteka važnosti i važenja potvrde o registraciji, korištenje sigurnosnog pojasa i mobilnog telefona prilikom upravljanja motornim vozilom, kontroli korištenja i posjedovanja zimske opreme, kontroli poštivanja saobraćajne signalizacije, nepropisno zaustavljanje i parkiranje, kao i druge prekršaje. U pojačanoj kontroli saobraćaja će učestvovati 2 motorizovane i 2 pješačke patrole. Iz policijske stanice Sanski most upozoravaju vozače da se pridržavaju saobraćajnih propisa kako policijski službenici na terenu ne bi morali provoditi kaznene mjere. Radio televizija Sana i ove godine organizuje veliku audiciju pjevača amatera Zlatni glas Sanskog mosta. Ovaj tradicionalni muzičko-zabavni događaj bit će održan večeras u gradskoj sportskoj dvorani u Sanskom mostu s početkom od 20 sati. Audicija Zlatni glas Sanskog mosta se organizuje sa ciljem da ljubitelji muzike i dobre pjesme, posebno omladina, pokažu svoj talenat, odlično se zabave i osvoje vrijedne nagrade. Takmičenje je namijenjeno onima koji žele da se oprobaju u svijetu muzike i kroz izvođenje starih i novih hitova te scenskom nastupu izađu iz anonimnosti. Na Sanskoj audiciji pjevača amatera večeras će nastupiti 13 takmičara, bit će priređeni bogat zabavni program. Po onom što se moglo vidjeti i čuti na održanim probama, posjetioce večeras u gradskoj dvorani očekuje dobra zabava jer će moći uživati u velikom broju hitova poznatih estradnih zvijezda koje će uz originalnu matricu izvesti izabrani takmičari. Slobodno se može reći kako će ovogodišnja audicija po kvalitetu izvođača biti jedna od najboljih do sada, jer se još jednom pokazalo da u ovom gradu ima veliki broj talentovanih muzičara i izvođača, posebno mlađih naraštaja, koji su se na sceni ponašali kao velike zvijezde. Stoga je poruka organizatora, budite i vi dio Zlatnog glasa Sanskog mosta, jer će se dodijeliti i nagrada publike. Audicija počinje u 20 sati, a karte su u prodaju na šalteru gradske dvorane. U prostoru Kino Sana sinoć je održana projekcija filma Ledeno kraljevstvo, a u okviru manifestacije Zimska čarolija. Projekciji filma prisustvovali su mališani našega grada i nisu krili oduševljenje što je baš za njih u okviru Zimske čarolije projektovan ovaj film. Dječica su imala priliku da zavire u kraljevstvo Arendel, osjete pravu zimsku čaroliju, ali i da se uvjere da prava i iskrena ljubav otapa sve, pa i zaleđeno srce. Inspiriran bajkom Snježna kraljica Hans Christiana Andersena, Disney vas vodi u avanturu Snježnim kraljevstvom uz neustrašivu optimisticu Anu koja uz pomoć gorštaka Kristofera i nespretnog Snjegovića Olafa prkosi ledenim opasnostima dok traga za sestrom Elzom čije su ledene magične moći ovilo kraljevstvo u vječnu zimu. Uz mistična bića, neočekivane prevrate i prijateljstva, zajedno sa mališanima uživali su i članovi Centra za izgradnju mira.
Organizatori i ovog događaja bili su općina Sanski most i Radio Televizija Sana. Sportski savez općine Sanski most ovih dana provodi niz aktivnosti kako bi se što bolje organizovao izbor sportiste godine. Imena najuspješnijih sportista Sanskog mosta za 2017. godinu saznaćemo u petak 5. januara na tradicionalnoj manifestaciji koja će biti održana u prostoru Kino sale. Žiri za izbor najsportiste Sanskog mosta za 2017. godinu održao je sastanak te je na osnovu prijedloga iz sportskih kolektiva donio odluku o proglašenju najboljih sportista, a ovu odluku treba još da potvrdi i Upravni odbor Općinskog sportskog saveza. Predsjednik žirija je novinar Edin Teludnić, urednik Radio Televizije Sana, a članovi su profesor Edin Jakupović ispred Udruženja pedagoga tjelesnog odgoja, Ajla Tatarić, borilački sportovi, Ajdin Hasanbegović, loptački sportovi i Asmir Vehabović, invalidni sport. Imena najuspješniji bit će zvanično objavljena na sportsko-zabavnom događaju koji će se održati 5. januara naredne godine, a najbolji sportisti u svim kategorijama će dobiti pehare, plakete i diplome. Pravilnikom Općinskog sportskog saveza za izbor najsportiste godine, osim proglašenja sveukupnog najuspješnijeg sportiste Sanskog mosta za 2017. godinu, planiran je i izbor najuspješnijih sportista ekipa u muškoj i ženskoj konkurenciji, juniora i kadeta u muškoj i ženskoj konkurenciji, a izvršit će se izbor i najuspješnijeg trenera i sportskog radnika. Priznanja će se dodijeliti i za doprinos i razvoj invalidnog sporta, dok će se posebna priznanja dodijeliti i za ostvarene sportske rezultate u loptačkim, borilačkim, bazičnim i ostalim sportovima, te za ostvarene rezultate u školskom sportu. U Sportskom savezu općine Sanski most kažu da organiziranje ove tradicionalne manifestacije itekako ima smisla. Kako ističu, u ovim teškim vremenima u kojima se nalaze skoro svi klubovi, ne samo u našoj općini, nego na prostoru cijele Bosne i Hercegovine, sanski sportisti su i u ovoj godini ostvarili rezultate vrijede pažnje i to ne samo na domaćim zvaničnim takmičenjima i turnirima, nego i na međunarodnoj sceni. Sportisti ovog grada su zablistali i penjali se na pobjednička postolja na mnogim međunarodnim takmičenjima van granica naše zemlje. Stoga slobodno možemo reći, sportisti su i ujedno najbolji ambasadori Sanskog mosta. Novogodišnji turnir u malom nogometu za seniore ulazi u završnicu. Nakon sinoć odigranih uzbudljivih utakmica poznata su i imena polufinalista. Uzbudljiv i kvalitetan nogomet viđen je i sinoć u nastavku novogodišnjeg turnira u malom nogometu za seniore koji se odigrava u gradskoj dvorani u Sanskom mostu. Odigrane su 4 utakmice četvrtfinala i postignuti su sljedeći rezultati. Restoran VF Handanagić Gradnja 4:2. Kava Bau Sportsko udruženje Hrustovo 2:1. Elektra Centrum Metal Vrpolje 2:6 i Mango Purpur Ključ 3:2. Zbog održavanja audicije Zlatni glas Sanskog mosta večeras je pauza na turniru, a nova uzbuđenja nas očekuju u petak od 18 sati kada će se odigrati polufinalne utakmice. Sastaju se restoran VF Mango i Centrum Metal Vrpolje Kava Bau. U subotu će se odigrati utakmica za 3. mjesto te finale. Dosadašnji dio turnira su obilježili kvalitetan i efikasan nogomet sa nizom uzbudljivih i neizvjesnih utakmica. To se očekuje i u nastavku ovog sportskog događaja, a organizator turnira i dalje očekuje i dobar odziv publike za koju će prirediti brojna iznenađenja i bogate nagrade. Poštovani gledaoci, pratili ste još jedno izdanje emisije Hronika Sana. Hvala na pažnji i do gledanja.